Hakerski napadi postaju doslovno uobičajena stvar. Mi ćemo uključiti Marka Rakara, savjetnika na području informatičkog sustava. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, gospodine Rakar, ovo nije prvi napad, kako se čini, neće biti ni zadnji. Ima dosta poveznica s onim napadom na klinički bolnički centar Zagreb. Pa tako je. Dakle, mi u posljednjih mjeseci smo imali nekoliko tih, nazovimo to, visokoprofilnih napada na javne ustanove. Dakle, imali smo HANFA-u početkom godine, KBC Zagreb krajem lipnja i sada Aerodrom Split plus još nekolicinu privatnih kompanija i zajedničko je svima da su napadnuti sa takozvanim ransomware softverom koji se raširi po lokalnoj mreži i nakon toga enkriptira, dakle onemogući pristup svim podacima koji se na tim sustavima nalaze. Dakle, to se desilo u Zagrebu, sada vidimo da se to dogodilo i u Splitu. Ono što skupine žele je svakako pregovarati. Vlada Republike Hrvatske tu je jasna. Kažu, nema pregovora sa kriminalnim skupinama. Onda se naravno pokušava sve to otkloniti. Što vi kažete na taj trend u kojem se pokušava pregovarati sa raznim institucijama ili vladama? Dakle, ja ne vidim da se sa državom ustanovom može uopće pregovarati, jer zakonski okvir ne dopušta javnom naručitelju isplatu takve otkupnine, ne nazovimo to otkupninom. Ne dopušta ni privatnim kompanijama, a kamoli javnim. Tako da taj stav je totalno razumljiv i umjesto toga, dakle, ono što su trebali napraviti i na Rebru i na Splitu je dignuti sustav cijeli iz početka iz backup kopija kojih očigledno nemaju. Na koji način su onda hakeri profitabilni ako ne dobiju novac koji traže? Pa oni su profitabilni zato što privatne kompanije će vrlo često iz pragmatičnih razloga platiti otkupninu. Dakle, jednostavno je jeftinije otkupiti ključeve za enkripciju nego reinstalirati sve od početka i rekonstruirati podatke od kojih mnoge podatke jednostavno ne možete adekvatno rekonstruirati, pa se onda zato pribjegava takvom rješenju. Ali u javnom sektoru je to puno, puno teže zbog ono vrlo jasnih proračunskih ograničenja. Dakle, oni jednostavno ne mogu platiti otkupninu jer takve pozicije u budžetima javnih ustanova nema. Dakle, ona ne postoji, dakle, nemate šta teretiti u proračunu s jedne strane i s druge strane, dakle, svako takvo plaćanje je de facto podložno zakonu o javnoj nabavi, što ovdje očigledno nije slučaj. Tako da oni imaju nekoliko tih zakonskih limita, neko ih ograničavaju u tome. Ne? Ali velim, to je totalno u redu. Ne? Dakle, jednostavno sa kriminalnom skupinom se ne može razgovarati, pregovarati i kad bi samo došli svaki puta platili kada oni dođu, onda bi se to vrlo brzo pretvorilo u bankomat koji jednostavno ne bi stao. Jasno, jasno. Ali ovdje i sami ste nabrojili, prvo HANFA, onda KBC Zagreb, Zračna luka Split, to redom nisu privatne kompanije. Odakle onda ta procjena da evo ide napad na javne firme ili ustanove? Možda mogu li se prodavati ili mogu li se prodavati podaci i tko kupuje te podatke hipotetski? Dakle, ove kriminalne skupine ne diskriminiraju oko toga koga će oštetiti. Dakle, ono što oni rade je da, dakle, oni imaju svoje skenere, ne, koji idu internetom, pokušavaju pronaći IP adrese, dakle, lokacije na internetu na kojima se nalaze eksponirani različiti informatički sustavi i onda ih nakon toga kreću kompromitirati, dakle, na različite načine. Dakle, ima nekoliko tipičnih i najčešćih načina kako se to radi i tek onda nakon što ih preuzmu ili steknu kontrolu ili barem uvid,
tek onda oni mogu doći do zaključka hoće li se radi o nekakvoj državnoj ustanovi ili se ne radi o državnoj ustanovi i eventualno mogu napraviti procjenu koliku štetu će napraviti. Dakle, s jedne strane oni ono znaju da ono državnu ustanovu, dakle državnu tvrtku poput aerodroma Split da neće dobiti otkupninu, dakle to je njima manje više jasno, no međutim javni profil koji se kreira, dakle panika koja se kreira, neizvjesnost koja se kreira, pritisak javnosti da se problem riješi koji se kreira će im pomoći da kad iđu na sljedeću žrtvu koja je možda privatna firma, da ta privatna firma lakše posustane i odluči platiti otkup ključeva. Da. E sad, kako se zaštititi od toga? Koji su sve sustavi? Radi se naravno na što boljoj zaštiti, koji su dostupni kako bi ovakve scene gledali sve manje. Kaos u zračnoj luci, da ne govorimo o situaciji u bolnici. Ozbiljne su to posljedice za građane. To su nevjerojatne posljedice koje dakle, u određenim situacijama i okolnostima mogu imati mogu biti po život opasne. Dakle, to smo vidjeli vrlo dobro na slučaju KBC-a Zagreb. Dakle, što se tiče mjera koje se može učiniti, dakle, jedna od mjera koje ja iznimno zagovaram, ali eto, država odbija sudjelovati u tome, je da kada dođe do ovakvog incidenta, da se napravi široki, detaljni, transparentni izvještaj, javno dostupan svima, što se točno dogodilo. To znači dakle, da izanaliziramo kako su ove kriminalne skupine uopće stekle kontrolu nad IT sustavom bolnice, aerodroma, regulatorne agencije, da se vidi koji propusti su bili detektirani na strani tih organizacija, da se vidi kako se organizacija pokušala spasiti od te situacije, dakle koje su greške bile u tom postupku spašavanja i u konačnici dakle, da se napravi niz preporuka kako te stvari riješiti. Dakle, kao što je kolega sa Algebre malo prije u prilogu rekao, dakle, velim, ne poznavajući detalje što se točno desilo, ja bih rekao dakle, sa 99,9% sigurnosti dakle, da su korisnički računi bili zaštićeni multifaktorskom autentikacijom. To znači dakle, korisničko ime, password i dakle, token ili autentikator aplikacija ili hardverski ključ, onda se ova cijela situacija ne bi dogodila. Dakle, nažalost, o tome nismo govorili kad je HANFA bila doslovce izbrisana sa lica zemlje, o tome nismo govorili ni kad se desilo to u KBC-u Zagreb. Vjerojatno nećemo govoriti niti sada nakon što se oporavi aerodrom Split, no međutim to je nužno ne samo zato da bi naučili što smo pogriješili u ovim tvrtkama, ustanovama, nego zato da bi svi ostali koji upravljaju sličnim takvim sustavima imali materijal i dakle znali na šta moraju paziti da se njima ne dogodi takva ista stvar. Jasno. To je jednostavno. Da, da. Čitala sam i gledala vaše izjave koje zapravo od početka idu u tom smjeru da se vidi što je moglo se više zaštititi ili što je moglo bolje. Što mislite, zašto se za sad izbjegava takav pristup? A vidimo da je tih napada sve više, sve češći su i sve ozbiljniji. Pa, dakle, po starom hrvatskom običaju mi izbjegavamo pokazati tko je bio odgovoran. Dakle, šteta se dogodila, dakle, to svi znamo, no međutim, misteriozno, niko nikad nije odgovoran ni za što. I onda, dakle, budući da ne želimo u nepriliku dovesti ljude koji upravljaju s time, koji su infrastrukturu doveli do točke da bude ranjiva, ili ne želimo pokazati koliko je IT sustav jadan i osjetljiv na svako ono, imalo ozbiljnije testiranje, onda jednostavno odbijamo govoriti o tome. Dakle, to je, nažalost, ljudske taštine su temeljni razlog zašto o tome ne radimo. Ali velim, dakle, priznata svjetska praksa je da se to tako radi. Dakle, to je jednostavno činjenica. Ne? To je testirano, to je dokazano kao efikasno, ali evo, eto, mi izbjegavamo to.
Dobro, to je s jedne strane. S druge strane, ova učestalost i ozbiljnost napada, pretpostavljam da znači da je to sve lakše izvesti. I onda ostaje pitanje uopće o kakvoj tehnologiji se radi, kakvu tehnologiju koriste hakeri da bi ove napade izvodili na ovakve načine. Mislim, do neke mjere je to točno. No, međutim, dakle, evo prije desetak dana je se na torrentima pojavio najnoviji dam korisničkih imena i pasvorda u kojem se nalazi više od 2 milijarde korisničkih imena i pasvorda. I dakle, sa razmjerno velikom sigurnošću možemo reći, kad bi skinuli taj torrent i potražili korisnička imena i pasvorde koji su se pojavili ili koji su bili iskorišteni u aerodromu Split, da bi ih unutra našli. Dakle, to su jednostavno bazične amaterske greške koje dovode do ovakvih situacija. Dakle, manje više svi imamo istu opremu, dakle, Hrvatska nema ništa lošiju opremu nego što ima bilo koji američki aerodrom ili američka bolnica. Razlika je samo u tome kako te sustave održavamo, koliko educiramo naše korisnike i koliko inzistiramo na tim elementarnim sigurnosnim mjerama. Dakle, koje su zamorne, koje su korisnicima dosadne, gdje se njima jednostavno ne da, gdje lijepe pasvorde po monitorima ili tastaturama i tako dalje, ali to je jednostavno cijena života u 21. stoljeću. Dakle, elementarnu informatičku sigurnost moramo osigurati u našim sustavima, a da bi to postigli moramo educirati korisnike kako da na siguran način koriste te sustave. Jasno. Gospodine Rakar, evo hvala vam na analizi, hvala vam na ovim i korisnim informacijama. Bio je ovo Marko Rakar za Novi dan. Hvala.